Građani Pocerskog Pričinovića na raspolaganju od uplaćenog poreza na imovinu imaju iznos od 5,3 miliona dinara. Služba zelenila javno-komunalnog preduzeća Stari grad intenzivno radi na letnjem uređenju grada. Proizvođače pšenice i maline u narednim danima očekuju važni zaštitni tretmani od bolesti. Zbog zagađenja Save na teritoriji Bosne i Hercegovine, Agencija za zaštitu životne sredine nastavlja vanrednu kontrolu kvaliteta vode reke Save kod Šapca. Sportski savez grada Šapca, organizator gradskog i okružnog prvenstva u atletici za osnovne i srednje škole. U danima vikenda kiša i nepogode, sutra do 28 stepeni. Pred vama informativna emisija Na licu mesta za petak 4. maj. Građani Pocerskog Pričinovića na raspolaganju od uplaćenog poreza na imovinu imaju iznos od 5,3 miliona dinara. Na osnovu toga su u decembru na referendumu i odlučivali koje projekte žele da realizuju ovog proleća, a od 12 izglasanih veći deo je već urađen, za koje je utrošeno nešto više od milion dinara. Gradonačelnik Šapca Nebojša Zelenović sa saradnicima danas je tokom posete ovoj mesnoj zajednici istakao značaj samostalnog odlučivanja građana na koje projekte će u sredini u kojoj žive potrošiti sredstva od uplaćenog poreza. Ono što je trenutno prioritet građana u ovom delu Šapca je širenje kanalizacione mreže. Ovog proleća u nekoliko mesnih zajednica na području grada Šapca brojne građevinske mašine bile su u punom pogonu. Sa prvim lepim danima počela je realizacija projekata po želji građana, finansirana sredstvima od uplaćenog poreza na imovinu. Tako je i u mesnoj zajednici Pocerski Pričinović od izglasanih 12 projekata na referendumu krajem prošle godine veći deo već urađen, a uskoro se očekuje završetak i preostalih. Ne mogu niti ja, niti bilo ko iz Beograda da zna šta je najpotrebnije Pocerskom Pričinoviću. Ovde su ljudi dobili priliku da novac koji su sami platili od poreza na imovinu sami potroše. I oni su se odlučili za neki 12 različitih projekata. Bilo da je u pitanju mesna zajednica, školsko dvorište, uređenje centra ili pomoć fudbalskom klubu. Dakle, to su sve legitimne potrebe naših građana i to je prava narodna volja. Oni znaju tačno koliko novca imaju od poreza i koliko bi novca još moglo da se prikupi kada bi svi meštani koji duguju pare za porez na imovinu to i uplatili. Za izradu i ugradnju kantica za smeće na starom i novom groblju, prostora oko zgrade mesne kancelarije i dečijeg igrališta, izradu i ugradnju oglasnih tabli, ograda i postavljanje koša u školskom dvorištu, utrošeno je nešto više od milion dinara. U narednom periodu biće realizovani i preostali projekti, a već sada građani prave nove planove i postavljaju prioritete poput širenja kanalizacione mreže i uređenja doma kulture. Sa druge strane, grad ima obavezu dalje širi kanalizacionu mrežu. Mi očekujemo da već od septembra krenemo u realizaciju ovog projekta, ali to nećemo da radimo da se prethodno dogovorimo kako i na koji način mislimo da rešimo sve one ljude koji su u ovom trenutku nelegalno ispuštaju svoje otpadne vode, imaju ljudi koji su nelegalno priključili na kanalizacionu mrežu. Dakle, to su važni problemi. Dakle, prvo, svi građani treba da plaćaju porez, drugo, niko ne može da očekuje da se neka mesna zajednica razvija ako svako ne plati svoju obavezu i sa druge strane, grad će uvek one mesne zajednice u kojima postoji dogovor građana da se razvijaju najvažnije teme, izglasanje na referendum, naravno da uradi. U sljedeći projekat imamo ideju, nadam se, saradnji sa gradom da uradimo neki dom kulture gde bi prikupili omladinu iz sela da se više stacionira u selo, da malo živnemo. Naredni postupak neposrednog izjašnjavanja predviđen je u mesnoj zajednici Štitar 27. maja. Završen javni poziv za podnošenje predloga za mesnu zajednicu Štitar, a utvrđeno je i vreme sprovođenja postupka neposrednog izjašnjavanja u ovoj mesnoj zajednici, to je 27. maj. Podatak o tome je objavljen i na našem sajtu i svakako pozivam sve građane mesne zajednice Štitar da se 27. maja pojave na glasačkom mestu i da se izjasne o tome šta im je od podnetih predloga najinteresantnije za njihovu mesnu zajednicu. U 51. mesnoj zajednici na području Šapca na godišnjem nivou od uplaćenog poreza na imovinu prikupi se nešto više od 84 miliona dinara. Ovaj iznos bio bi znatno veći kada bi porez na imovinu plaćali i građani koji ovu zakonsku obavezu još uvek ne ispunjavaju.
Služba zelenila javno-komunalnog preduzeća Stari grad intenzivno radi na letnjem uređenju grada, sadnji cveća i košenju zelenih površina. U plastenicima gradskog zelenila ove godine je proizvedeno 35.000 sadnica, a oko 20.000 komada u narednim danima biće zasađeno na 1700 kvadratnih metara površina trgova, parkova i ulica. Ovako izgleda centar grada. Bogat koloritom i mirisom različitih vrsta cveća i ukrasnog šiblja. Međutim, malo ko se zapita na koji način i koliko je vremena potrebno da se sadnice posade i pripreme za letnje uređenje grada. Zato se slobodno može reći da služba zelenila Šabačkog komunalnog preduzeća jeste rasadnik i lepote i znanja. Javno komunalno preduzeće Stari grad je ove godine proizvela 35.000 prošlog rasada cveća, tako da ćemo u najkraćem roku na 1700 metara kvadratnih zasaditi 20.000 rasada prolećnog. Proizveli smo 17 vrsta cveća sa lepim koloritom. Nadam se da će nas vremenski uslovi poslužiti da bi ih mogli u što kraćem roku zasaditi i da ispoštimo optimalni rok za sadnju. Proizvodnja sadnica u ovom sektoru javno-komunalnog preduzeća Stari grad obavlja se na 640 kvadratnih metara prostora u dva staklenika i dva plastenika. Petonija, begonija, gazanija, vinka samo su neke vrste koje će ove sezone krasiti gradske ulice, ali i terase i dvorišta brojnih sugrađana. Što se tiče naših građana, sugrađana mogu doći kod nas svaki radni dan od 7 do 15 časova da kupe cveće. Cena je 30 do 360 dinara. Treba napomenuti i to da je proizvodnja cveća, kojeg sada krasi gradske trgove i parkove, počela još krajem decembra prošle godine. Nakon letnjeg uređenja grada sledi još jedno, jesenje, pa će pripreme nešto otpornijih biljaka i cveća, koje podnose niže temperature, početi polovinom jula meseca. Proizvođače pšenice i maline u narednim danima očekuju veoma bitni zaštitni tretmani od bolesti. Usled najavljenih padavina, stručnjaci Poljoprivredne savjetodavne stručne službe Šabac preporučuju obaveznu primjenu pred padavine. Nakon primijenjenih prvih tretmana protiv korova i bolesti u pšenici, ratarima predstoji obavezan tretman protiv fuzarijuma klasa. Pšenice koje su ranije posejane polako počinju da cvetaju. Ratari koji su ovu kulturu posejali nešto kasnije, cvetanje mogu da očekuju u narednih 10 do 15 dana. Tretman odabranim fugicidom primeniti u popodnevnim časovima po tihom vremenu pred padavine, savjetuju stručnjaci. Pšenica se nalazi u fazi klasanja do početka cvetanja. Najavljene padavine koje predstoje narednih dana po prognozama mogu dovesti do zaraze gljivom Fusarium graminearum. Zato je veoma važno da poljoprivredni proizvođači pred padavine urade tretman na pšenici protiv fuzarioze klasa, da ne bi znači došlo do zaražavanja ovim gljivičnim obolenjem, koji može značajno smanjiti prinose pšenice i može uticati na pojavu mikotoksina u zrnu. Preparati koji se primenjuju u usevima pšenice su raznovrsni, ima dosta registrovanih preparata, to ostavljamo poljoprivrednim proizvođačima da izaberu znači one efikasne preparate protiv fuzarioze klasa. Narednih dana i voćare očekuju veoma bitni zaštitni tretmani. Proizvođači moraju primeniti fungicid u malini namenjen zaštiti od didimele. Malina se nalazi u fazi punog cvetanja. Isto tako, pošto najavljuju padavine narednih dana, malinari treba da obrate pažnju na zaštitu maline od botritisa i od didimele ili ljubičaste pegavosti, koja naročito znači sad zaražava malinu u fazi kada je vlažno vreme. Znači, pre padavina treba uraditi tretmane protiv botritisa ili truleži. Sada u cvetu znači dolazi do infekcije botritisa ploda i za to se koriste znači preparati koji su registrovani protiv truleži u malini i također preparati koji su registrovani protiv sušenja izdanaka i ljubičaste pegovosti didimele.
Ima dosta preparata koji su na tržištu, tako da isto tako ostavljamo poljoprivrednim proizvođačima. To znaju apotekari, oni će im preporučiti najbolje preparate ili jednostavno mogu nazvati našu službu i mi ćemo im uvek usmeriti upravo na prave proizvode i preparate. Zaštitni tretman od fuzarijuma u pšenici i tretman protiv didimele u malini su obavezni zaštitni tretmani koji direktno utiču na kvalitet useva, odnosno roda i prinos. Zbog zagađenja Save na teritoriji Bosne i Hercegovine, Agencija za zaštitu životne sredine nastavlja vanrednu kontrolu kvaliteta vode reke kod Šapca. Uzorci vode uzimaće se i sutra, narednih dana znaće se koliko će uzorkovanje trajati. Prvi rezultati agencije juče nisu ukazali na promenu kvaliteta vode, odnosno prisustvo štetnih i opasnih materija, koje su u vodu došle nakon izlivanja iz deponije fabrike sode nedaleko od Tuzle. Šta će pokazati dalje analize Agencije za zaštitu životne sredine, znaće se narednih dana. Predsjednica Narodne skupštine Maja Gojković predala je danas u skupštinsku proceduru predlog da se formira komisija za istragu o posledicama NATO bombardovanja 1999. godine po zdravlje građana Srbije. Glavni zadatak komisije je da utvrdi vezu između bombardovanja i porasta broja teških i malignih oboljenja kod građana Srbije, zbog čega će se ona baviti i uticajem bombardovanja na životnu sredinu, posebno posledicama korišćenja projektila sa osiromašenim uranijumom. Rok za prvi preliminarni izveštaj komisije je kraj 2020. godine. Ministarstvo prosvete ove godine nabaviće besplatne udžbenike za 84.348 učenika, a za te svrhe, kao i nabavku publikacija za školske biblioteke, izdvojeno je više od 611 miliona dinara. Pravo na besplatne udžbenike imaju učenici iz porodica koje primaju socijalnu pomoć, đaci sa smetnjama u razvoju i invaliditetom, kao i treće i svako naredno dete u porodici, bez obzira na materijalni status. Prošle godine besplatni udžbenici obezbeđeni su za 86.000 učenika, a za te svrhe i nabavku publikacija za školske biblioteke izdvojeno je više od 597 miliona dinara. Sportski savez grada Šapca je organizator gradskog i okružnog prvenstva u atletici za osnovne i srednje škole, a učešće su uzele 24 ekipe iz Šapca, Bogatića, Krupnja i Koceljeve. Najbolje škole i pojedinci nastavit će takmičenje na nivou međuokruga, a to su ekonomska škola u obe kategorije, a kod osnovaca dečaci iz Prnjavora i devojčice iz osnovne škole Jevrem Obrenović. 24 ekipe osnovaca i srednjoškolaca iz Šapca, Bogatića i Koceljeve uzele su učešće na gradskom i okružnom prvenstvu atletici, koje i ove godine organizuje Sportski savez Šapca. Nova staza na gradskom stadionu doprinela je poboljšanju kvaliteta organizacije ovog takmičenja, koje spada u jednu od najmasovnijih. 24 škole mislim da su prijavljene, što iz grada, što sa okruga. Došla su deca iz Krupnja, iz Bogatića i Koceljeve i iz svih škola šabačkih. Imamo negde 11-12 disciplina, 100, 300, 400, 600, 800, 1000 metara, skok u vis, skok u dalj, bacanje kugle, bacanje vorteksa za ove male od prvog do četvrtog razreda i ima i 60 metara trčanje za klinca od prvog do četvrtog razreda. Koliko sad ova nova atletska staza olakšava uslove za rad i takmičenje? Pa u velikoj meri, zato što sad možete da vidite i kad neko pređe u drugu stazu i vidite tačno i linije gde su i start i cilj i sve ostalo. Takmičenje su se odvijalo u nekoliko trkačkih disciplina, kao i bacanju kugle i vorteksa, skoku u dalj i skoku u vis. Pojedini učenici koji nastupaju za svoju školu treniraju i u atletskim klubovima, pa je i kvalitet takmičenjima bio na zavidnom nivou. Sastav je sličan kao prošle godine, očekujemo naravno dobre rezultate. Naravno ja kao i profesor i trener nikad unapred ne mogu i ne želim sa sigurnošću ništa pričam. Devojke će dati sve od sebe, pa se nadam da ćemo proći na međuokružno, a mi se nadamo i državnom prvenstvu. Tržala sam danas na 600 metara i opredelit ću se za tu disciplinu 1500. Kakve su ambicije danas da lazim u školu? Pa, mislim, očekivala sam da će biti prva, pošto nije bila jako konkurencija, ali nadam se da će i drugi iz moje škole da se dobro plasiraju.
Najbolji u kategorijama osnovnih i srednjih škola, kako ekipe, tako i pojedinci, nastavit će svoje učešće na međuokružnom takmičenju. Rukometni vikend obeležit će utakmice play-offa između domaće Metaloplastike i ekipe Crvene zvezde koja se igra sutra u hali Zorka od 18:30. Nakon toga od 20:30 sastaju se rukometašice Mačve i Rudara iz Kostolca. Prema najavama meteorologa, u danima vikenda nad celom Srbijom bit će izgleda zaobilne padavine i nepogode, a prognoze stručnjaka kažu da će u subotu i nedelju pasti 30 litara kiše po kvadratnom metru. Republički hidrometeorološki zavod zbog toga je izdao narandžasti meteoalarm za sve krajeve zemlje, a najveće nevreme očekuje se u zapadnoj Srbiji. Na području Srbije sutra posle podne i uveče očekuju se kratkotrajne vremenske nepogode, sutra uglavnom na zapadu, jugozapadu i severozapadu, a u nedelju i u ostalim krajevima. Očekujemo kratkotrajne vremenske nepogode u vidu intenzivnih pljuskova sa grmljavinom, jakim vetrom i pojavom grada. U skladu sa tim, Republički hidrometeorološki zavod izdaje upozorenje za opasno vreme, kao što rekao smo, na intenzivne pljuskove sa grmljavinom, obilnom kišom oko 30 litara po metru kvadratnom za 3 sata, ali i pojačan vetar. Već od ponedeljka manje šanse za nepogode. Kakva nas temperatura očekuje sutra u Šapcu, gledamo u narednom izveštaju. U Šapcu sutra promenljivo oblačno sa temperaturom do 28 stepeni. NLB Cash Krediti. Ista rata i do 10 godina. NLB Banka. Pred kraj vesti još jedno podsjećanje na najvažnije događaje dana. Građani Pocerskog Pričinovića na raspolaganju od uplaćenog poreza na imovinu imaju iznos od 5,3 miliona dinara. Služba zelenila javno-komunalnog preduzeća Stari Grad intenzivno radi na letnjem uređenju grada. Proizvođače pšenice i maline u narednim danima očekuju važni zaštitni tretmani od bolesti. Zbog zagađenja Save na teritoriji Bosne i Hercegovine, Agencija za zaštitu životne sredine nastavlja vanrednu kontrolu kvaliteta vode reke Save kod Šapca. Sportski savez grada Šapca, organizator gradskog i okružnog prvenstva u atletici za osnovne i srednje škole. U danima vikenda kiša i nepogode, sutra do 28 stepeni.
Gledali ste emisiju Na licu mesta Radio Televizija AS. Hvala na pažnju.